Dobro večer. Današnjim okupljanjem reprezentativaca u Ilidži zvanično je počela operacija Grčka. U okviru kvalifikacija za svjetsko prvenstvo u petak od 20 sati i 45 minuta na Bilinom polju u Zenici i uz direktan prenos na našem programu Bosna i Hercegovina će igrati protiv selekcije Grčke. Selektor Sušić pozvao je 25 igrača, između ostalih i Miralema Pjanića, koji zbog povrede najvjerovatnije neće biti spreman za ovaj duel. Određenih problema sa sinusima ima i kapiten Spahić, ali prema riječima selektora, novi štoper ruskog Anžija trebao bi biti spreman za susret sa Grcima. Svaki onaj rezultat koji nam dozvoljava da i dalje ostanemo na prvom mjestu nije loš. Ali sada mi neko kaže ne riješeno da bi pristao, ne bi nikad pristao. Mi idemo na pobjedu, želimo pobjedu, a isto treba sve uraditi da utakmica ne izgubim, jer postoje ima 5 utakmica. Vrlo značajno je ostati na prvom mjestu postoje utakmice. Za danas nije planiran trening reprezentativaca, pa su Džeko i ostali imali dosta drugih aktivnosti u Sarajevu, prije svega humanitarnih. UNICEF i Fudbalski savez Bosne i Hercegovine obilježili su 27. rođendan Edina Džeke današnjom specijalnom utakmicom. Pred punim tribinama dvorane Ramiz Salčin u Mojmilo odigrana je humanitarna utakmica reprezentacije Bosne i Hercegovine i 27 dječaka i djevojčica sa posebnim potrebama okupljenih oko specijalne ambasade. Spektakl je završen remijem 4-4, a golove za Zmajeve, koji su bili pojačani Adnanom Ćatićem, postigli su Ibričić, Džeko, Svraka i Vranješ. Igrali su još Begović, Medunjanin i Ibišević, a na kraju je Džeki dodijeljena i velika torta.